Godina na izmaku, 84. godina rada Tigra AD, za ovu kompaniju bila je i razvojna godina, kaže generalni direktor Vladimir Ilić. Pored godine stabilizacije i razvojne godine, naime, krenuli smo sa nekim novim razvojnim planovima i u oblasti tehničke kulture, gde očekujemo i dalje značajne neke iskorake, uključujući i razvoj laboratorije koje nam je neophodno za ceo sistem kompanije Tigar, tako i razvoj novih modela u okviru našeg glavnog core biznisa obuće, gde smo, na primjer, samo sa Decathlonom razvili 4 nova modela, koji je plod našeg zajedničkog rada, malo više našeg nego njihovog, pošto imamo više iskustva od njih, ali samim tim ušli smo u višu i proizvodni segment, u višu klasu i to je neko i novo iskustvo i nova budućnost Tigra. Ističe iskorak proizvoda kompanije u svet mode i sporta, ali i posetu delegacije iz Japana sa kojom je dogovoren redizajn Tigrovog opanka po ugledu na proizvod kompanije iz 1935. godine. Ušli smo ponosno u 2019. godinu kao kompanija koja je treća u svetu i druga u Evropi u domenu izvoznika gumene obuće prema zvaničnim podacima Evropske komisije. Tigrova zaštitna čizma izazvala je veliku pažnju javnosti, a testirali su i naši najstrožije sudije pripadnici medija. Takođe ćemo ovo leto pamtiti i poseti delegacije iz Japana sa kojima smo dogovorili razvoj i redizajn opanka po ugledu na Tigrov opanak iz 1935. godine. Kruna ovogodišnjeg rada bila je razvoj i potvrda kvaliteta proizvoda i sertifikati koji su dodeljeni fabrici ove godine, sertifikovana i fabrika obuće ISO i OXA standardima, a takođe vojna kontrola dala sertifikate i našoj fabrici tehničke gume sa istim standardima. Dodaje da kompanija ne zaboravlja društveno odgovornu delatnost, ističe uspostavljanje saradnje sa fondacijom Novak Đoković. Ilić najavljuje da će fabrika tehničke gume uskoro donirati jednom pirotskom vrtiću igralište u 100 od kompanije i rekviziti i sportska oprema. Osvrnuvši se na rad kompanije poslednjih godina, podseća da je realizovani socijalni program kroz koji je 300 pretežno starijih radnika otišlo iz kompanije i time su ustupili mesto mladima koji su zapošljeni. Prilikom obeležavanja godišnjice uručene su plakete najboljim kupcima i dobavljačima i firmi iz Sofije za unapređenje prodaje Tigrovih proizvoda na tržištu Bugarske. Plaketu Radnik godine dobio je Bratislav Živković, glavni menadžer u sektoru prodaje obuće.